a za najboljeg na radničkim sportskim igrama Dušana Dimitrijevića, takmičara ekipe opštinskih organa uprave. Evo nekoliko podataka o najboljim sportistima. Tijana Živković je više godina stalni učesnik radničkih sportskih igara. Svojim učešćem u odbojci, košarci, rukometu i stonom tenisu doprinila je Tigar Tajersu odlične rezultate, nećemo ih otkriti do kraja. Proglašena je za najbolju takmičarku u odbojci. A Dušan Dimitrijević je takođe više godina stalni učesnik ovih igara. U 2014. svojim učešćem omogućio je da opštinski organi uprave ostvare drugo mesto u